Poslednji put kad smo razgovarali, situacija je još uvijek bila dobra, možemo reći stabilna, međutim evo sada je već vidno da je došlo do pogoršanja. Tako je, u našem gradu epidemiološka situacija ima tendenciju pogoršanja. Povećava se broj kako prvih pregleda u febrilnoj ambulanti doma zdravlja, tako i u febrilnoj ambulanti opšte bolnice. Juče, na primjer, za 24 časa pregledano je 31 bolesnik, od kojih je 8 pacijenata pozitivno na COVID-19. Što se tiče hospitalizovanih bolesnika, imamo 5 pacijenata koji su stabilnog zdravstvenog stanja na infektivnom odeljenju. Jednog pacijenta koji je u intenzivnoj nezi, koji je bio na neinvazivnoj ventilaciji, danas je skinut sa respiratora, i jedno dete, odojče 7 mjeseci, koja je pozitivno i koja je također stabilnog stanja. Kad kažete za dete najpre stabilnog stanja, šta to podrazumeva? Pretpostavljamo upala pluća ili deo? Tako je, ima upalu pluća, ali nije na kiseoničnoj terapiji. Kada su ostali pacijenti u pitanju, da li oni koriste kiseonik i kakve su im kliničke slike, mislim ovdje na hospitalizovane? Što se tiče hospitalizovanih na infektivnom odjeljenju, oni jesu od njih petero troje na kiseoničnoj terapiji, ali su svi stabilnog stanja, znači ne zahtevaju visok protok kiseonika i planira se njihov otpust kući uskoro. Očito da je ovaj soj koji vlada, da li je Delta, da li je Omikron, sve jedno, probio i vakcine, i da imamo sada velik broj onih koji su i vakcinisani, pa i booster dozom, i da se obraćaju lekarima. Pa ne bih rekao to veliki broj, ali ima pacijenata koji su vakcinisani sa sve tri doze vakcine, bilo koje vakcine, ali u suštini je i dalje veliki procenat nevakcinisanih koji se javljaju na pregled. Ono što jeste dobro, mada ne treba niti da nas ohrabri, niti da nam daje lažnu nadu, je to da od pregledanih, recimo juče 30 pacijenata, više od 30, nema hospitalizovanih. Juče koji je došao na prvi pregled nije hospitalizovan i nadamo se da će tako ostati, znači da će ovaj soj i ovaj talas proći sa lakšom kliničkom slikom. Šta ona podrazumeva ovog puta? Podrazumeva curenje nosa, bol u grlu, temperaturu povišenu, sad visoku ili srednje visoku temperaturu, ali u suštini nemamo teške upale pluća koje zahtevaju kiseoničnu terapiju i koje zahtevaju visok protok kiseonika, pa i bolničko lečenje. I za sada ono što je još uvek dobro, to je što nemamo velik broj zdravstvenih radnika koji su oboleli, a na početku epidemije možemo reći da to nije bio slučaj. Imamo obolelih zdravstvenih radnika, što se stara, što lekara, ali za sada situacija u bolnici pod kontrolom. A šta ćemo sada apelovati, kad je zaista već velik broj njih vakcinisan, kada su završene proslave, šta je sad moguće apelovati uopšte? Pa i dalje apelujemo na vakcinu, znači na 3 doze vakcine, bilo koje. Apelujemo na poštovanju ovih epidemioloških mera, znači nošenje maske i dalje, pranje ruku i izbjegavanje masovnih okupljanja. I taman ste se zavukali, da kažemo, krenuli ste da radite i neke operacije koje nisu hitne. Šta se sad dešava sa tim i šta je sa polikliničkim delom bolnice? Poliklinički deo bolnice dalje radi redovno. Što se tiče elektivnog programa hiruškog, ide i dalje u nešto, kažem, smanjenom kapacitetu, ali se trudimo da uradimo bar jedan deo da odvedimo, odnosno da jedan deo operacije uradimo.